Jasna Šekarić je srpska sportistkinja i reprezentativka Srbije u streljaštvu. Višestruka je olimpijska, svetska i evropska prvakinja. 3 puta, 1990., 1995. i 2005. je proglašavana za najboljeg strelca u svetu, a 2000. godine Međunarodna sportska streljačka federacija proglasila je za najboljeg strelca sveta 20. veka. Na olimpijskim igrama je učestvovala 6 puta i osvojila 5 medalja, 1 zlato, 3 srebra i 1 bronzu. Jedini je strelac koji je na svakom nastupu na olimpijskim igrama uspeo da se plasira u finale. U karijeri je osvojila preko 90 medalja na velikim takmičenjima. Olimpijske igre, svetska i evropska prvenstva, svetski kupovi, mediteranske igre.